U ženskom odbojkaškom klubu Pirot bili su izuzetno aktivni ovog leta, od učešća na kampovima do organizacije seminara i pokaznog treninga koji je održao legendarni Vanja Grbić, do novina u igračkom kadru i stručnom štabu. Počeli su pripreme za novu sezonu. To je baš bilo uzbudljivo i ova cela godina će, nadam se, biti uzbudljiva i za naš klub i za decu. Krenuli smo sa pripremama, odigrali smo prošlog vikenda turnir u Zaječaru, igrali smo sa ekipom Zaječara, odnosno timom iz Zaječara i ekipu iz Bora. Tako, dobili smo po dva seta u obe utakmice, nismo nešto mnogo računali pobede, više je bilo prijateljski da se uigramo. Ove sezone smo pojačani, u pojačanom sastavu, četiri devojčice su stari naši igrači su se vratili u klubu i doveli smo još jednu devojčicu iz Kikinde. Nadamo se dobrim rezultatima i naravno sledeće sezone da se vidimo u višem rangu takmičenja. Seniorska ekipa ima novog trenera, to će biti Danka Daničić. Naš trener Danka Daničić, koji je ove godine i takođe pojačanje u našem klubu, ona će voditi seniorski prvi tim. Ja ću biti pomoćni trener i vodit ću mlađe kategorije, tako da od ove godine imamo, da kažem, i puno iznenađenja i preostaje nam da se dosta uklopimo jedni sa drugima, i trener sa igračima i igrači sami sa sobom, tako da se nadam na uzbudljivoj godini i nekom preokretu, vraćanje na stare dane. Kako u svim ekipama regionalne lige Niš, mnoge devojčice iz mlađih kategorije igraju za prvi tim, doneta je odluka da seniorsko prvenstvo krene u novembru. Pomerili smo seniorsko takmičenje kako bi ove devojčice koje su u prvom timu, a takmiče se i za mlađe kategorije, mogle da završe sve obaveze u mlađim kategorijama i početkom novembra će biti takmičenje za seniorske ekipe. Do nove godine će biti završena prva polusezona, druga polusezona kreće krajem februara i ja se nadam da ćemo posle toga imati kvalifikacije za više rang takmičenje. Sudeći po atmosferi na treninzima, očekuje nas uzbudljiva sezona. Nadamo se da će se za početak ženski odbojkaški klub vratiti tamo gde mu je mesto, u drugu ligu Istok.